Objekti lučke infrastrukture oštećeni su u Odeskoj oblasti kao rezultat noćnog napada ruske vojske, saopštio je savetnik načelnika regionalne vojne uprave Sergej Bračuk. Prema njegovim rečima, vazdušni napad u regionu trajao je skoro 4 sata. Očevici su na internetu potvrdili da su dronovi kamikaze Geran pogodili svoje ciljeve u Odeskoj oblasti, prenose ukrajinski izvori.